Dan Jugoslovenske narodne armije, praznik koji više ne postoji, godinama unazad se obeležavao 22. decembra. Bio je to dan velike armije, a zašto i ne bi, kada smo slovili za veliku vojnu silu, jednu od najvećih u Evropi i petu u svetu. Prethodnica JNA bila je prva proleterska narodno-oslobodilačka udarna brigada osnovana u Bosanskom Gradiću Rudu 22. decembra 1941. godine. Brojala je 6 bataljona, 4 iz Srbije i 2 iz Crne Gore. Imala je 1200 boraca. Prvi komandant brigade bio je Koča Popović. Jugoslovenska narodna armija svoj konačni naziv dobija 10 godina kasnije, na čelu sa tadašnjim predsjednikom Socijalističke federativne republike Jugoslavije, Josipom Brozom Titom, koji je bio njen vrhovni komandant do svoje smrti 1980. godine. Služenje vojnog roka bilo je obavezno. Po svojoj definiciji, JNA je bila zajednička oružana sila svih naroda i narodnosti i svih radnih ljudi i građana SFRJ. JNA se sastojala od kopnene vojske, ratne mornarice i ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane. Kopnena vojska je po brojnosti bila najveći vid Jugoslovenske narodne armije. Imala je oko 140.000 aktivnih vojnika, uključujući 90.000 regruta, a mogla u ratnim okolnostima da mobilizuje preko milion rezervista. Cepanjem, a kasnije i raspadom SFRJ, Jugoslovenska narodna armija je urušena iznutra. Iznikla iz antifašističke borbe i stvorena od naroda i narodnosti u Jugoslaviji, počela je da se raspada sa secesijom nekih jugoslovenskih republika 1991. godine. Zvanično je ukinuta 20. maja 1992. godine proglašenjem Vojske Jugoslavije kao oružane sile Savezne Republike Jugoslavije.